Razmatrajući pritužbe roditelja o navodnom lošem tretmanu djece koji se školuju u javnoj ustanovi Centar za štitime, Savjet roditelja je zaključio da se u ovom centru radi po zakonu, te da su više nego zadovoljni radom zaposlenih kao i direktoricom Zoricom Kuzmanović-Vasilić, za koju su istakli kako čini sve napore da djeci obezbijedi još bolje uslove. Roditelji se slažu i daju potpunu podršku direktoru škole i radnicima škole. Mi smo zadovoljni sa radom škole, međutim i sa saradnicima škole. Međutim, nismo zadovoljni sa brojem časova koje nam ova škola omogućava, jer nije mogućnosti sa postojećim resursima, što ćemo reći s brojem logopeda, radnika u senzornoj sobi, defektologa, oni su opterećeni velikim brojem djece. Te mi želimo da uputimo zahtjev resornim ministarstvima, te Centru za socijalni rad, da nam na vrijeme dostavljaju rješenja, da bi rad krenuo po toj prvoj tački dnevnog reda, da bi rad djece i tretmani krenuo na vrijeme u 9. mjesecu. Priču o navodnom lošem tretmanu djece počela je od roditelja Ane Nikolić, koja je potvrdila da se u centru radi po zakonu, a onda je istakla čime nije zadovoljna. Želim samo da kažem da je činjenica, jel, da se radi sve po zakonu i da postoje zakonski okviri koji se ova ustanova pridržava, da mi roditelji nismo zadovoljni sa brojem tretmana. Ovdje rade stručnjaci koji su edukovani za rad sa našom djecom i to je činjenica, to je neosporno. Ali je broj radnika upitan. Nekolicina roditelja također su istakli kako nemaju primjedbi na rad u javnoj ustanovi Centar za štitime, a jedino što traže je da ovoj ustanovi treba veća podrška nadležnih republičkih institucija i da bi u tom slučaju bili još zadovoljniji. Što se tiče ustanove kao ustanove, sve su zakonske regulative ispunjene, nema nikakvih problema što se tiče te strane. Ono što nedostaje u ovoj ustanovi je podrška sistema, podrška države. Centar za štitime kao ustanova radi po zakonu, po nastavnom planu i programu, ali je problem nedovoljan broj tretmana koje zahtijevaju naša djeca. Naša djeca zahtijevaju puno više tretmana nego što može da pruži ova ustanova. Direktorica Centra za štitime Zorica Kuzmanović-Vasilić naglasila je kako je ovoj ustanovi potreban jedan broj stručnih saradnika. Da postoji potreba za većim brojem kadra i proširenjem stručnih saradnika, jer broj djece koji je u centru sada 169 je veoma, populacija te djece je sa sve težim i težim potrebama, djeca sa posebnim potrebama, te želim da se pruži podrška u centru i da se uključi što veći broj stručnih saradnika. Da se u centru zaista radi po zakonu, najbolje su potvrde koje dolaze od nadležnih inspekcijskih organa koji nisu imali primjedbu na rad ove ustanove kao ni njene direktorice.